Hvala, gospodine predsjedniče. Više će se odnositi na tačku dnevnog reda, a onda ću zamoliti za jedan dio vođenja skupštinske procedure. Prije svega, a ovo je krivi navod u mom uvaženom kolegi Nebojši Vukanoviću, nije za mene prihvatljivo volontiranje bez ikakve nadoknade. To je podcjena tih ljudi. Vjerujte da su kod mene 90% onih koji su radili pripravnički staž ostali da rade. Mladim ljudima treba dati i u formi volontiranja koje mora imati neku vrstu nadoknade. Da se zamajavamo. Da uđu u poslove, da stvaraju iskustvo i vjerujte u privredi 90% onih koji su pismeni, koji su odgovorni i vrijedni, kad uđu kao volonteri, ostaće u privredi. I nije problem kod nas samo to što se ne plaćaju volonteri, nego problem je u tome što volontere ne bismo plaćali, a plaćali bismo one koji ne rade. Da ste vi svjesni koliko po javnim preduzećima, ministarstvima i institucijama ima savjetnika i tako dalje, koji uopšte ne dolaze na posao? Po ministarstvima. A mi uzmamo u radni odnos nekog koji ima 82 godine. Pa koji je to osnov? Evo, ja neću pominjati imena. A sad o imenima. Predsjedniče Skupštine. I svi koji rukovodite Skupštinom. Kad se proziva neko iz opozicije, onda je dozvoljeno da se pominje ime. I da mu se etiketira i ono što ne pripada. Evo, ja sam namjerno, ne iz mržnje, nego provokativno prozvao jednu ministricu da je glupača u želji da ona dokaže to što je meni pripisala. A to je način, neka dokaže. Ako dokaže, ja se njoj izvinim. A sve dok ona to ne dokaže, ona je za mene glupača. I druga stvar, nemojte da nam branite da pominjemo imena ljudi koji su u kriminalu i korumpirani. Nemojte da se izlažete kriminalu i mi nećemo vas pominjati u ružnom kontekstu. Što bi bilo dozvoljeno da policija oprašta ubistva, da tužilaštvo ne procesuira krivična djela u kojima vi svi učestvujete? Vi učestvujete u krivičnim djelima tipa neplaćanje poreskih obaveza. Mi smo donijeli zakon da onaj ko ne plaća poreske obaveze je krivično djelo. Zašto ne procesuirate te direktore javnih preduzeća, fondova i ustanova što ne plaćaju poreske obaveze? I onda vama smeta kad se neko pominje. Pa mi ćemo pominjati sve one imenom i prezimenom za koje znamo da su kriminalci, da su uzeli novac i mi govorimo ko je dao recimo jednom od direktora Srpske šuma novac. I kažemo ime i prezime. I što vama to smeta ako njemu nije smetalo da krade i da uzme novac nezakonito? Što to smeta? Mi ovo govorimo ne radi vas, nego radi građana Republike Srpske. Građani Republike Srpske moraju znati ko uništava Republiku Srpsku. Hvala.